Svetski dan pozorišta za decu i mlade. Lutkarsko pozorište u Nišu obeležava premijerom predstave Crvenkapa u režiji Biljane Vujović. Šta sve vreba kao opasnost vršnjacima, ali i starijima, na sceni predstavlja čak pet Crvenkapa. Po tradiciji, na ovaj dan čita se poruka istaknutih svetskih umetnika, ovoga puta Malala Jusavzai, dobitnice Nobelove nagrade za mir 2014. godine. Ovo godišnju poruku povodom svetskog dana pozorišta za decu i mlade je dala dobitnica Nobelove nagrade za mir 2014. godine i ona je dosta duga, tako da ne može, mora da se pročita, ne može, jel je ukratko da se kaže, ali u svakom slučaju ima za cilj promociju stvaralaštva za decu i mlade, pozorišnog stvaralaštva za decu i mlade, sa ciljem da se ono približi široj javnosti. Malala Jusef Zaj i Đulija Klara Kesus, UNESCO umetnica za mir, poručuju te je od vitalne važnosti za decu već od njihovog najranijeg uzrasta. Dramska umetnost nas prva uključuje u širu društvenu zajednicu. A niški lutkari, do sada okrenuti uglavnom mlađoj publici, spremni su da idu korak napred i da u buduće rade posebne projekte za malo stariju decu s obzirom na to da planiramo poseban program za mlade, odnosno za stariju decu, tinejdžere, mi smo se okrenuli nekom projektnom finansiranju kada su oni u pitanju, tako da čim nam nešto bude odobreno od strane neke fondacije kod koje smo konkurisali, bit će i posebnih programa za starije tinejdžere. Sem crvenkape, na repertuaru su i predstave Ružno pače, Mala princeza, Radoznalo slonče i mnoge druge predstave.